Nakon 16 dana u jami, rudari su sinoć prvi put imali povod da razmišljaju o izlasku. Pored vladine ponude od 320.000 eura i prvi čovjek Nikšiće Veselin Grbović pružio je ruku pomoći i obećao da će pokušati da nađe način kako da obezbijedi još milion eura za isplatu u 4 plate. Za rudare je to lijepa priča, ali bez garancija i rokova. Na osnovu razgovora koje smo vodili sinoć za kasnu jami, mislim da je to jedan veliki pomak i da je bilo to datumski da bi sigurno izašli iz zemlje. Mi smo kontaktirali gospodina Grbovića. On kaže, moja riječ je riječ i ja ću ispoštovati ono što smo se dogovorili. Dogovorili smo se da u što kraćem roku učini dodatni napor da bi se rudnicima boksita dodijelio taj kredit. Pored ovih dobre vijesti iz Mađarske mogao bi donijeti izvršni direktor Milorad Đurović. U Mađarskom malu su spremni da uplate avans za isporuku rude, ali da bi se to desilo, rudari prvo moraju da izađu iz jame. Tražit ćemo od njega da nam usmeno saopšti šta je to dogovoreno sa Mađarima i koja je dinamika isporuke rude i naravno plaćanje avansa od njih. Bojanović ističe da se problem mora hitno riješiti jer su rudari u teškom stanju. Gotovo svi su prehlađeni i na ivici psihičke i fizičke izdržljivosti.